5 utakmica i 5 pobjeda skor je mladih hokejaša Srbije na svetskom prvenstvu B divizije u Zagrebu. Na putu do zlata, mladi oklopnici savladali su Meksiko sa 6-1, Hrvatsku sa 4-1, Izrael 5-0, Belgiju sa 5-1 i u posljednjem odlučujućem meču reprezentacije Holandije rezultatom 6-2. Ovo je veliki uspjeh za naš hokej jer su pored osvajanja zlatne medalje mladi hokejaši Srbije obezbedili plasman u viši rang takmičenja u narednoj sezoni.